Državna sekretarka u Ministarstvu zaštite životne sredine Sara Pavkov, predsjedniku opštine Kladovo Saši Nikoliću, uručila je ključeve kamiona za odvoženje otpada. Opština Kladovo jedna je od 18 lokalnih samouprava u Srbiji kojima je resorno ministarstvo po javnom pozivu dalo na korišćenje kamion smećar zapremine 16 kubika. Za kupovinu 18 kamiona resorno ministarstvo opredelilo je 378 miliona dinara. To ministarstvo godinama unazad obezbeđuje opremu neophodnu za efikasno upravljanje otpadom opštinama i gradovima širom Srbije kako bi se unapredila efikasnost u tom segmentu i obezbedila zdravija životna sredina. Ministarstvo zaštite životne sredine sistemski sistematično rešava problem boljeg upravljanja otpadom na čitavoj teritoriji Republike Srbije i Kladovo je upravo jedna od opština koja je na osnovu kriterijuma definisanih precizno dobila jedan od najznačajnijih segmenata i alata, da kažem, da može pravilnije da upravlja otpadom na ovoj teritoriji, pored ovih 18, odnosno 17 opština koje ste pomenuli, i ministarstvo će nastaviti da pomaže sve one lokalne samouprave kojima su ovakvi vidovi podrške neophodni kako bismo u budućnosti mogli da zajedno saniramo i postojeće divlje nesanitarne, odnosno divlje deponije, ali i da pripremamo opštine za podizanje kapaciteta za priključivanje ka regionalnim centrima upravljanja otpada. Kamion za odvoženje otpada opština Kladovo ustupila je javnom preduzeću Komunalac. Za realizaciju projekta pošumljavanja javnih površina u urbanoj zoni Kladova, Ministarstvo zaštite životne sredine odobrilo je opštini Kladovo 2.259.147 dinara, dok je učešće jedinice lokalne samouprave oko 800.000 dinara. Projektom je predviđena kupovina 500 sadnica za pošumljavanje prioritetnih područja u okviru gradske zone kako bi se sprečili negativni ekološki efekti klimatskih promjena, ali i unapredila borba za očuvanje životne sredine, podsjetio je Saša Nikolić, predsjednik opštine Kladovo, i dodao. Resorno ministarstvo nama zaista pomažu puno. Ovo je dokaz da smo zaslužili pre svega, ali i ovaj obaveza da još više radimo. Svi znate, imamo ovaj lep utisak iz Kladova, svi kažu da je Kladovo čista opština, da je lepa opština, da je zelena opština. Ovo će biti, eto, još jedan podstrek da radimo još bolje i još jače za naše Kladovo. Znate sami da je vozni park javnog preduzeća Komunala star preko 30 godina. Mi smo u posljednje 3 godine uspjeli iz naših sredstava da obnovimo neke građevinske mašine. Kupili smo, znate sami, grejder, kombinirke i pokušavamo da rešimo probleme koji su, eto, decenijama stvarani, ali eto primjera kako iz lokalne samouprave, tako i iz ministarstva. Ja se još jednom zahvaljujem ministarstvu i ministarki Ireni Vujović na dobroj saradnji i na razumevanju prema ovakvim opštinama kao što je Kladovo. Mislim da je to sto malo opštine i da nam treba zaista pomoć ministarstva. Na osnovu javnog poziva opštini Kladovo data su na korišćenje i 53 metalna kontejnera zapremine 1300 litara i 20 zelenih kanti zapremine 240 litara. Kako je rečeno, cilj je unapređenje sistema upravljanja otpadom na teritoriji te lokalne samouprave.